U akciji Ares 37 krivičnih dela otkriveno je u Sremu. Podnete su 24 krivične prijeve, slobode je lišeno i nekoliko osoba sa područja Stare Pazove. U vezi toga mogu da vam saopštim da smo na području policijske uprave u Sremskoj Mitrovici otkrili ukupno 37 krivičnih dela, da smo izvršili pretrese na 27 različitih lokacija po naredbama suda, da smo tom prilikom obradili 28 lica koje smo osumnjičili za izvršenje određenih krivičnih dela, da je od tog broja 10 lica lišeno slobode i zadržano do 48 časova po osnovama zakonika o krivičnom postupku, da su za vreme trajanja akcije na području Srema uhapšene dve osobe za kojima su u ranijem periodu od strane Ministarstva unutrašnjih poslova bile raspisane poternice. Najviše krivičnih dela na teritoriji Srema odnosi se na proizvodnju i stavljanje u promet opojnih droga i nedozvoljeno držanje oružja. Među tim krivičnim delima pojavljuju se dva krivična dela ubistava u pokušaju, jedno krivično delo teških telesnih povreda, šest krivičnih dela neovlašćene proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga, 11 krivičnih dela neovlašćenog držanja opojnih droga, jedan slučaj je rasvetljen izazivanje nacionalne rasne verske mržnje i netrpeljivosti, jedan slučaj izazivanja opšte opasnosti, ovom prilikom je rasvetljeno 8 teških krađa izvršenih na području Srema, u 4 slučaja smo procesuirali lica zbog neovlašćenog držanja oružja i municije eksplozivnih materija, u jednom slučaju smo registrovali krivično delo ugrožavanja opasnim oruđem pri tuči ili svađi, u jednom slučaju je registrovano krivično delo proizvodnje i stavljanje u promet škodljivih proizvoda i u jednom slučaju smo registrovali krivično delo ometanja ovlašćenog službenog lica u vršenju službene dužnosti. Zaplenjena je veća količina narkotika. Ovom prilikom je zaplenjeno 4814 grama opojne droge, uglavnom marihuane. Zaplenjeno je 493 semenke indijske konoplje, zaplenjeno je 27 stabljika indijske konoplje i 14 tableta sa liste opojnih droga. Oduzet je pištolj, samostrel, izvesna količina municije, jedan manji broj oružja, takozvanog hladnog oružja, i to je ono u suštini što je obeležilo akciju Ares na području Srema. Droga je sve prisutnija. Prema podacima policijske uprave Sremska Mitrovica, samo u opštini Stara Pazova, od početka ove godine otkriveno je 19 krivičnih dela u vezi droge i jedna laboratorija za uzgajanje indijske konoplje.